Poslovna zona Herceg Ingram predstavlja jednu od najproduktivnijih zona na području Srebrenika jer u okviru nje funkcioniše nekoliko vrlo bitnih poslovnih subjekata koji zapošljavaju preko 700 radnika. Višegodišnji problem bio je nefunkcionisanje kanalizacione mreže što je postojećim firmama otežavalo rada, posebno onemogućavalo registrovanje novih poslovnih subjekata. Nakon što su osigurana financijska sredstva i riješeni imovinsko-pravni odnosi, počeli su radovi na izgradnji savremenog kolektora otpadnih voda, a završetkom ovog projekta bit će otklonjeni problemi i nedostaci u ovoj poslovnoj zoni. Vrijednost ovog projekta iznosi cirka 300.000 km, pri čemu su osnovni financijeri budžet grada Srebrenika i Federalni fond okoliša. Realizacijom ovog projekta zacijelo će biti zaokružena u infrastrukturnom smislu, naravno, poslovna zona Herceg Ingram i uz završetak identičnog projekta u okviru poslovne zone Špionica, a također i novo formirane poslovne zone Brezje, možemo kazati da u infrastrukturnom smislu, kada su pitanje kanalizacioni sistemi, odvodnja i tretman otpadnih voda, da ćemo imati u potpunosti riješene i kvalitetno tretirane sve poslovne zone na području grada Srebrenika. Izgradnja kolektora za odvodnju otpadnih voda sigurno će značiti poboljšanje poslovnog okruženja u Srebreniku, bolje uslove poslovanja postojećih firmi, olakšavanje procedura za pribavljanje vodnih i okolinskih dozvola, ali i finansijske uštede u poslovanju firmi u ovoj poslovnoj zoni.